Odbornici Skupštine opštine Kučevo usvojili su rebalans kojim je kučevački budžet uvećan za 1,3% iznosi 628 miliona dinara. Povećava se porez na zarade, povećavaju se mesečni prihodi od poreza na zarade i to moramo da uvrstimo u naš budžet. Dakle, sve one privredne aktivnosti koje doprinose zapošljavanju naših ljudi generišu više novca koji ćemo kasnije moći da upotrebimo za neke kvalitetne što infrastrukturne projekte, ali i za obrazovanje naše dece, za predškolske ustanove, za komunalne delatnosti, znači za sve ono što je potrebno da građani mogu da osete i da žive bolje. Prihodi su povećani i za preneta sredstva iz prethodne godine i donacije viših instanci vlasti. Ministarstvo za zaštitu životne sredine u iznosu od 5 miliona, zatim kulture i informisanje u iznosu od 700 hiljada dinara. Povećani su i planirani prihodi za sprovođenje izbora u 2022. godini, kao i prihodi od donacija za manifestaciju komunistički motivi. Na rashodnoj strani uvrštena su namenska sredstva i prepakovane pozicije. Kod Skupštine opštine za troškove sprovođenja izbora i isplata odborničkih dodataka, kod opštinske uprave su opredeljena dodatna sredstva za hogijenu, za projekat uređenja igrališta za decu i za tekuće održavanje puteva i ulične rasvete. Takođe, dobijena sredstva od Ministarstva za zaštitu životne sredine su podeljena i potrošena tako što za projekat sanacije divljih deponija je odvojeno 3 miliona, a za projekat pošumljavanja 6 miliona. Povećana su sredstva ustanovama na teritoriji opštine Kučevo. Kod predškolske ustanove Lane iz Kučeva opredeljena su dodatna sredstva za socijalna davanja radi isplate zaposlenih po zaključku Vlade Republike Srbije. U osnovnoj školi iz Rabro su opredeljena dodatna sredstva za stalne troškove i prevoz učenika. Takođe je to učenik od osnovne škole u Turiji, a kod Centra za kulturu su njihov budžet je uvećan za donacije od strane Ministarstva za kulturu kao i privatnih donatora za sprovođenje manifestacije komunistički motivi, a opredeljena su dodatna sredstva i za Dom zdravlja i Centar za socijalni rad. Odbornici su na ovom zasedanju usvojili završni račun budžeta za 2021. godinu. Moram da istaknem da su ukupni prihodi bili na nivou 557 miliona dinara, a ukupni rashodi u nivou 535 miliona, što znači da je ostvaren suficit od 22 miliona dinara. Da naglasim samo da je suficit zbog toga što su preneta određena sredstva u ovu godinu, dakle potrošit će se, odnosno planirana su budžetom, tako da je budžet, da kažemo, završen onako kako treba, da nema ni suficita ni deficita, odnosno po prvi put smo ovu 2021. godinu završili bez generisanog deficita. Mi smo unajmili i eksternog revizora koji je ocenio da je završni račun budžeta opštine u skladu sa svim zakonskim procedurama i izuzetno dobro realizovan u proteklom periodu. Povećanje prihoda svakako je cilj lokalne samouprave u Kučevu, zaključio je predsednik opštine.